Sad smo spomenuli riječ blagost. Ima neko ovdje da ne bi volio biti blag? To je jedna posebna osobina. Kaže Hasan al-Basri, ako nisi blag, pravi se blagim. Ono, vježbaj dok ne budeš blag. Znate, braćo i sestre, šta je prava i istinska blagost? Prava istinska blagost je kad te zadesi musibet, iskušenja kako, a ti od zahvaljivanja Allahu na blagodatima nemaš kad ni da osjetiš Bog. To je prava istinska blagost, kaže ulema. Znate šta kaže munafik, licemjer, kad ga zadesi neko zlo? On kaže, a što baš mene? A što sam to ja skrivio? A gdje sam ja to pogriješio? A vjernik od zahvaljivanja Allahu nema kad ni da se sjeti šta ga je strefilo. I to je život vjernika u odnosu na munafika. Zapamti, brate i sestre. Vjernik od zahvale Allahu na nimetima koja su ga pogodila na ovom svijetu. Nema kad šta drugo radi. A znate šta licemjer radi? On se zdrobi u ovom dunjalučkom životu da postigne ono što je kod drugih ljudi. On nema kad zahvaljivati. On nema kad ni ibadeta praktikuje. Poslu. Vidiš ti. Znate šta kaže poslanik alejhi selam? Onaj kome briga bude jedna briga, Allah će mu sve druge brige riješiti. Tebi danas ako bude briga kako ćeš 5 vakata namaza da obaviš, Allah dželešanu se pobrine za ostale stvari. Moraš i ti zapljuvati. Zašto ti je dao pamet, imetak, razum, snagu, mladost? A kaže poslanik, kome se brige povećaju dunjalukom, Allaha nije briga u kojoj dolini ćeš stradati. Treba moliti Allah za ovu pravu blagost. Jel da nas ne mimoiđe?